Pa to je ono što je godinama dobro funkcionisalo, pogotovo fotografisanje u svakoj izbornoj godini. I to je bilo posebno izraženo, znači, u izbornim godinama, jer se onda pokazuje ta veza sa, pod navodnim znacima, najmoćnijim političarem u svijetu, što je fantastično za domaću javnost. Do sada nismo vidjeli neku finansijsku korist koju je Republika Srpska imala, znači, od tih posjeta. Pretpostavljamo, i negdje se između redova čita, da se uvijek tražila i ta finansijska podrška i potpora, pogotovo kad je taj trenutak finansijski za Republiku Srpsku veoma nepovoljan, ali do sada ta novčana sredstva nikada nisu došla u Republiku Srpsku.